U maloj sali hotela Beograd juče je počelo prvenstvo Čačka u šahu, turnir koji se održava u sklopu obeležavanja proslave Dana grada. Listu učesnika predvodio je naš dugogodišnji reprezentativac i olimpijac, velemajstor Branko Damljanović, a na turniru koji traje 3 dana učestvuje nekoliko igrača sa međunarodnim titulama. Šahovski klub Borac se trudio prethodnih godina da makar jedno takmičenje organizuje tokom godine. Nažalost, vremena su takva kakva su, nemamo uslova za nešto više. Ove godine smo se opredelili za organizaciju prvenstva grada. Posljednje prvenstvo grada je bilo održano 2007. godine. Iz razno raznih razloga nismo bili u mogućnosti prethodnih godina to da organizujemo. Uglavnom smo organizovali onaj završni turnir godišnji u Radovanju. Tako da to je turnir koji je zaista bio posvećen od strane šahista cijele Srbije. Sad smo se ipak opredelili za neku skromniju varijantu jer jednostavno nismo dobili neka sredstva od opštine. Vremena su teška, radimo ono što možemo i to je to. Vidimo i dosta poznatih ličnosti, među njima i Branka Damljanovića. Tako je, Branko je znači danas završio sa igranjem kupa u Kragujevcu. Odlučio je da prihvati naš poziv i da dođe jednostavno kao Čačanin i kao bivši igrač Borca, da dođe da uveliča ovo takmičenje i da učestvuje, uzme učešće u njemu. Organizator, šahovski klub Borac, za najuspešnije je obezbedio novčane nagrade i pehare.